Evo, pozdrav svima, da mi čujete. Malo moramo pojačati, super, evo, sad je puno bolje. Evo, držite distancu, to su preporuke, ako već ne i obaveza. Biće obaveza za koji tjedan. U svakom slučaju, puno vam hvala što ste došli, puno hvala Buksi koja me opet pozvala da nešto održimo ovdje u parku. Današnja tema je naravno vezana uz parkovne prostore, vrtove i zelene površine grada Zagreba. Naravno, to je jedna ogromna tema koja zahtijeva i veliku pripremu koju ja naravno nisam učinio budući da je nedjelja i puno više vremena, pa ćemo naprosto proći kroz nekakve točke koje su po meni zanimljive, a pritom bi se zapravo više fokusirao na nekakve buduće zagrebačke parkove, nešto što možda ne znate ili niste osvijestili u odnosu na ove povijesne koje više manje svi poznajemo i zapravo koristimo. Dobar početak je možda sama ovaj prostor na kojem se nalazimo. Vidite da se ovdje nalazi i dosta breza, pogotovo iza mene u Bulićevoj ulici. Te breze nisu ovdje slučajno. Ovdje je nekad postojao biskupski vrt, Hortus Episcopalis. Dakle, to je vrt koji je premješten, prvotno se nalazio na mjestu nekadašnjeg sirotišta u bloku Palmotićeva, Jurišićeva, Kurelčeva, Stara Vlaška, mislim da možete zamisliti taj blok. Taj vrt tamo postoje od kraja 18. stoljeća, međutim 1878. godine oni su ga premjestili na ovaj prostor od Vlaške prema ovdje, prema Buksi, i baš ovaj prostor gdje se otprilike nalazi Buksa je nekad bio dio brezika tog nekadašnjeg povijesnog biskupskog vrta, i upravo zato su krajobrazni arhitekti prilikom definiranja ovih ulica posadili breze koje inače nisu klasično drvoredno stablo. Dakle, one ovdje nisu slučajno i zapravo su memento tom povijesnom vrtu od kojeg je danas ostala samo vrtlarjeva kućica na Vlaškoj ulici, koju vjerujem svi poznajete iz 1700 i neke godine. Ta zgodna kućica nekad imala i ekstenzije, staklenike, koji su s vremenom izgubljeni kad je izgrađena ova gradosija iza vas. To je 20. godina po projektu Huge Erlicha, u to vrijeme bila i najveća stambena zgrada u gradu Zagrebu. Mislim da ima nešto manje od 300 stanova, dakle prilično velika. Ono što je također možda zanimljivo za ovaj potez u kojem se nalazimo je da je taj prostor u nekakvim projekcijama planerskim zapravo bio predviđen za kasniji neki moderniji, suvremeniji park, međutim to se naravno pod pritiskom investicija crkve nije dogodilo. Ista stvar sad me podsjeća ovaj prostor na Iblerov trg, dakle znate da je taj trg danas de facto više ne postoji osim u imenu, sveden je na Klanac. Tu se radi o jednoj od najvećih prostornih devastacija Zagreba koja se dogodila na mjestu koje je nekad bilo također rezervirano za trg ili park. Podsjećam na projekt arhitekta Branka Silađina koji je odabran na javnom natječaju 80. godina, koji je predviđao jednu vrlo programski, po meni vrlo zanimljivu, čak i hrabru intervenciju koja je povezivala prostor od sadašnjeg drvenog nebodera sve do same šalate. Dakle, možete zamisliti tu jednu veliku prazninu i onda zeleni potez koji se penje na mjestu sadašnjih substandardnih kućica na sa sjeverne strane Vlaške, ako možete to zamisliti, s tog mjesta. Dakle, nije ni slučajno da je Iblerov neboder baš vertikala naglasak upravo na toj točki tog trga, budući da je taj prostor trebao biti otvoren i zapravo i taj neboder dobio još jednu novu vizuru, a grad nedvojbeno na kvaliteti. Dakle, to su neki momenti koji se nalaze ovdje u ovom prostoru. Na samom kraju ovog događanja ćemo posjetiti taj jedan parkić o kojem ću nešto reći naravno na samoj lokaciji. Ono što sam vam zapravo htio na početku ovdje je pročitati jednu lijepu misao jedne osobe koja je prostor puno bolje razumjela i o njemu više znala od mene, a to je Antoaneta Pasinović, jedna kritičarka arhitekture koja se možda premalo spominje i na koju se premalo sjećamo, iako je spadala u jedno od definitivno najznačajnijih imena naše arhitektonske i općenito kritike prostora. Pa evo, možda nevezano za ovo sve što sam rekao, ali opet vezano uz temu u širem smislu, samo ću jedan kratki citat, budući da mi je stvarno draga. Pa evo kaže: sjedinjenje čovjeka i prirode, u kojem poredak postaje ljepota, a rad igra, pa estetsko iskustvo u tom slučaju blokira nasjednu i zabivačku proizvodnost, a ne represivan odnos prema prirodi potiče oslobađanje mogućnosti i za čovjeka i za prirodu, postoje on poticaj razvijenja ljudske senzitivnosti, poziv na igru, čija je svrha ljepota, a cilj sloboda. Dakle, na ovaj način je ona zapravo sažela što bi parkovi mogli i trebali biti.
U ovom izlaganju ne bi se previše koncentrirao na povijesne parkove o kojima vjerujem svi nešto znate, svakako ćemo ih dotaknuti. Međutim, ono što je meni osobito najinteresantnije su ti budući ogromni potezi koji imaju veliku, potencijalno vrlo veliku ulogu za Zagreb. Ali evo da prođemo kroz nekakav taj mali historijat koji je vjerujem svima kao zanimljiv. Da li neko zna koji bi možda bio neki najstariji zagrebački park? Ovako po nahođenju, kako vam se čini? Ribnjak. Koji? Ribnjak. Je, to bi se moglo reći za ribnjak iz 1824. ili tih nekih godina. Međutim, on je u tom trenutku privatni park. Dakle, park koji pripada crkvi, koji je tek puno kasnije otvoren zapravo u formalnom smislu za javnost. Prvi nekakav baš klasično urbani park u Zagrebu je zapravo Zrinjevac. Dakle, začetak zelene potkove. U tom trenutku potkova još nije ni u primislima, ona je tek domišljena na prijelazu 19. u 20. stoljeće kad Milan Lunuci, dakle bio je čitav niz autora poput Melkusa i drugih koji su sudjelovali u tom procesu nastanka potkove, međutim Lunuci je taj koji domišlja ideju cjeline i povezuje u nekakav smisleni zeleni svijet. Ovdje možda mogu spomenuti i da je ta zelena potkova koja je svakako identitetska osnova centra Zagreba i Zagreba općenito, zapravo tek 2013. godine dobila svoj 9. po redu park, nadam se zahvaljujući nekima od vas, budući da smo godinu ranije pokrenuli veliku inicijativu u sklopu platforme 1% za grad, da se prostor gdje su se nekad nalazile barake za beskućnike i Crveni križ, ako se sjećate, iza zgrade Mirovinskog u ulici Grgu Raninskog, dakle tamo iza esplanade, vjerujem da svi to znate. Dakle, taj prostor je godinama bio napušten, te barake su bile napuštene, to su barake još iz Drugog svjetskog rata, vojnika koje su bile potom iskorištene za Crveni križ nakon rata. Međutim, godinama su bile potpuno prazne i mi smo pokrenuli naprosto inicijativu da se taj prostor privede parkovnoj svrsi i da postane, da zapravo zelena potkova dobije taj dodatni element i taj prostor uđe u zeleni sustav. To se i dogodilo zahvaljujući velikoj kampanji koju je podržalo čitav niz strukovnih organizacija, pojedinaca, stručnjaka, dakle, u krajnjoj liniji vas koji ste potpisali tu inicijativu, sve to pomoglo. Taj prostor je definiran potom, doduše bez javnog natječaja koje smo mi zagovarali, međutim svakako je puno bolje da se tu dogodio park nego parkiralište koje je grad u tom trenutku planirao. Mogu samo spomenuti da je osnovni argument protiv parkirališta bila činjenica da na 50 metara postoji javna garaža ispod Starčevićevog trga, tako da počinje nam kiša, ne znam šta ćemo, da li smo u nekom, sve ok? Dobro, zbrzat ćemo ako treba. Dakle, to je taj Zrinjevac i taj 9. park koji sam vam htio spomenuti, budući da smo tu dali mali svoj obol. Možda puno prije toga, kad govorimo o najstarijim parkovima, svakako treba spomenuti i Park Maksimir, koji je u trenutku svoje izgradnje van granica grada. Dakle, to je velika vizija Maksimijana Vrhovca koja se kasnije realizirala kroz neke druge autore u još većoj mjeri. Danas je jedan momento te velike vizije nije samo park, već i, ako znate, na Kvaternikovom trgu sa sjeverne strane na tramvajskoj stanici postoje oni jablanovi koji su sad u dosta očajnom stanju od kad je trg preuređen, od kad su zasađeni. Međutim, ti jablanovi su zapravo ostaci nekadašnjeg drvoreda koji je vodio od samog katedralnog kompleksa do parka Maksimir. Čini mi se da je to jedan isto također zgodan moment koji je potrebno sačuvati i na neki način osvijestiti, jer nas podsjeća na neku lijepu gestu koja je, evo, ima svoju povijesnost. Što se tiče samog Maksimira, možda budući da smo tu okrenuti nekako na perspektive, spomenuo bi da i taj prostor danas ima mogućnost za poboljšanja. Opet, evo, se vraćam i hvalim. Prošle godine, 2019. je on dobio i, dakle, približio se nekim suvremenim standardima kroz novu mrežu pumpi za besplatnu pitku vodu koje sad služe svima. Ono što Maksimir još uvijek može dobiti, a što potpuno izmiče nekakvom fokusu gradskih planera, je svojevrsna ekstenzija. Evo, čekat ću malo da se vidi. Thank you.
Jeste. Ja imam kišu dan za šetnje, ne znam za vas. Dakle, ovo je sad te korona party, tu nema dvojbe. Dakle, da se vratimo na Maksimir, vjerojatno poznajete onaj dio sadašnjeg nekakvog mega kružnog toka uz Bukovačku i ulicu Oboj na samom kraju Petrove ulice. Ako znate, možda tu se nalaze barake koje su izgrađene za građane koji su izgubili stanove nakon velike poplave 64. godine. Te drvene barake dan danas, ne sve, ali dio njih još uvijek postoji i služi ljudima, dio je potpuno zapušten. Dakle, taj prostor je opet u GUP-u zaveden kao Z1 i de facto je predviđen kao nekakva ekstenzija Maksimira. Odnosno, što je tu posebno važno osvijestiti je da je tu, da na tom prostoru mogu, s obzirom da on ne pripada tom povijesnom korpusu Maksimirskog perivoja, na tom prostoru se može smjestiti sve one sadržaje koje Maksimiru nedostaje. Znate da Maksimir danas nema, primjerice, nekakva sportska igrališta ili slično, nešto što bi bilo, što bi se podrazumijevalo za nekakav standard suvremenih parkova. Naravno da to ne možemo umetati u koncepte povijesnih parkova koji imaju i formalni stupanj zaštite i slično. Međutim, te sadržaje možemo dobiti kroz ovakve ekstenzije koje su bez daljnjega moguće, ukoliko bi bilo volje da se one realiziraju. Dakle, to je nešto što bi trebalo svakako, na čemu bi trebalo inzistirati, odnosno spriječiti potencijalne devastacije tog prostora nekakvom neprimjerenom izgradnjom koja bi išla prema promjeni generalnog urbanističkog plana. Ista stvar postoji s istočne strane parka Maksim, takozvani armijski trokut. To su one zgrade koje danas koristi Agronomski fakultet, ako znate. Na tom prostoru se i nalazi Haulikov ljetnikovac, koji je nekad bio dio tog čitavog kompleksa i koji je bio nekako pokazno gospodarstvo zapravo, gdje se uzgajala hrana, imali su čak i svilaru za uzgoj buba i slično. Dakle, ne vidim razloga zbog čega se to ne bi vratilo na neki suvremeni način opet svojoj svrsi i zapravo park na taj način dobio svoju ekstenziju kroz popularizaciju uzgoja hrane i slično, a da ne govorim o tome da se tu nalazi i agronomski i šumarski fakultet koji zapravo ulaze u to nekakvo znanstveno polje toga o čemu mi razgovaramo, pa je utoliko i nevjerovatno da do dan danas taj ljetnikovac nema uređen svoj park, što je doista nevjerovatno, ali evo, sigurno da će se to u budućnosti dogoditi. Što se tiče nekih modernijih parkova, izdvojio bi možda dva, jedan koji je izuzetan i jedan koji de facto ne postoji, a ima veliki potencijal. Svakako najznačajniji modernistički zagrebački park je park na trgu Petra Krešimira IV. Dakle, prije svega taj prostor bi se trebao zvati parkom, ne trgom, ali dobro, to su sad detalji. Dakle, bivši u jednom trenutku Lenjinov, Staljinov i tako dalje, danas Krešimirac, je trg koji je realiziran temeljem javnog natječaja, koji je bio prvi krajobrazni natječaj u tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji 38. godine. I ono u čemu je veličina tog prostora je nevjerojatna prepreka koju je projektant imao, a to je sjecanje tog prostora sa središnjom prometnicom. Znate da Višeslavova ulica sjeće taj prostor na dva dijela, na otprilike jednaka dijela. Umjesto da to doživljava kao nekakvu prepreku, sam projektant Ciril Jeglić to je transformirao u kreativni impuls i zapravo realizirao de facto jedinstveni park sa dva potpuno različita lica. Jedno je taj nekakav krajobrazni engleski tip perivoja koji se nalazi s južne strane i sa sjeverne strane imate ovaj možda formalni gdje se nalazi znači prvo dječje igralište u Zagrebu i Hrvatskoj općenito. A tu se nalazi i meni posebno dragi jedan jedinstveni moment u povijesti zagrebačkih parkova, a to je takozvani vrt za odrasle. To je onaj prostor koji je ograđen, ako znate, oko male fontane Kozmički ciklus vode, koja je, moram reći, također obnovljena na inicijativu Platforme 1% za grad, pa evo i ovim putem zahvaljujem gradskim službama da su nakon desetljeća poslušali tu inicijativu i vratili fontanu funkciji. Ono što se pri tome, evo, moram se na to referirati, nažalost dogodilo je da je taj prostor koji je bio predviđen kao intimistički prostor. Naime, jedna od temeljnih karakteristika svakog dobrog parka po meni je element, odnosno moment nekakvog intime javnog prostora, kad zapravo u pristupačnosti i otvorenosti prostora koji je namijenjen za sve imate prostor samo za sebe.
I to je ono što je Ciril Jeglić, čime se Ciril Jeglić vodio, i to na najbolji mogući način u povijesti Zagreba, definirajući taj vrt, takozvani vrt za odrasle. Dakle, možete misliti za što je on sve namijenjen. Dakle, tu možete doći usred noći i ljubit se, na primjer. Dakle, što je pritom važno za taj prostor, dakle, da bude mračan, da bude malo, mislim mračan uvjetno rečeno, da bude malo zabiti u odnosu na sve ostalo. Dakle, da sve što vi radite, da ta vaša samoća u tom prostoru ne bude toliko izložena kao dok ste u nekom drugom dijelu tog parka. Ono što se tada dogodilo, naravno, što je potpuno neprihvatljivo na čitavom nizu razina, to je uvođenje javne rasvjete u taj dio parka. Dakle, to nije dijelom inicijalnog projekta. Tu se demonstrira prije svega neshvaćanje inicijalnog projekta koji ima najviši stupanj zaštite. A da bi stvar bila još gora i da bi uplatili naravno dva puta, tada su implementirane te historicističke lampe koje možete vidjeti primjerice po Kaptolu ili slično, dakle ti lažni modeli, u jedan modernistički park koji sa svoje južne strane ima, dakle, modernističke lampe, da ste bar uskladili onda to. Ja sam tad napisao jedan tekst, pa su te lampe potom bile uklonjene i stavljene su ove nove. To i dalje ne rješava zapravo problem, samo kažem, ističem ponovno da smo naplatili dva puta. Rasvjetu iz tog prostora treba ukloniti. Ono što se tada također dogodilo je da je grad odlučio da se taj prostor i zaključava danju, odnosno noću, pardon, nakon čega smo se također pobunili i trajalo je nekoliko mjeseci, budući da je sama praksa pokazala da osoba koja je bila zadužena za zaključavanje parka uopće nije zaključavala taj park ujutro. Dakle, bizarno je, park mora biti, naravno neke europske zemlje imaju praksu zaključavanja, primjerice u Londonu se parkovi, neki parkovi zaključavaju. To je nešto što nije u našoj tradiciji, što je potpuno nepotrebno. Dakle, park mora biti u svakom trenutku otvoren i javan. Ako vi želite doći u javni park u 3 u noći, to je vaše pravo i grad treba to pravo omogućiti. A mislim da ovaj park za odrasle, odnosno vrt za odrasle, pravo mjesto za takve neke šetnje u 3 u noći, ako baš to želite. Dakle, skrećemo pažnju na veliku vrijednost tog parka na Trgu Petra Krešimira IV. Još jedan moment koji ostaje tu možda nedovršen do kraja. Dakle, taj park je znatno reduciran kroz vrijeme u svojim sadržajima, u broju biljnih vrsta i tako dalje. On je čak nekad do, čini mi se, do 70. godine imao i čuvara koji se brinuo, budući da su u fontani bile čak i ribice i tu su bili lopoči. Dakle, jako kompleksan jedan projekt koji je značajno doprinosio gradu Zagrebu, koji je, evo, nažalost, tako reduciran, pa u sklopu te redukcije se dogodilo bitno ranije je i poništavanje tog bazena, ukrasnog bazena koji se nalazio u sklopu dječjeg igrališta. Postoje stare fotografije tog bazena koji je fenomenalan, dakle, on nije imao samo dekorativnu funkciju, već je u to vrijeme imao dakle, tu su se djeca zapravo kupala. To se nakon vrlo kratkog vremena, to je jedan trend koji se dogodio s popularizacijom sporta i tako dalje, u širem nekom smislu, međutim to se kroz godine pokazalo vrlo brzo kao potpuno nepraktično, bilo je nesanitarno naprosto, širile su se zarazne bolesti i slično. Međutim, njegova uloga dekorativna, doprinos te vode ambijentalnim boravišnim kvalitetama mjesta je bio izuzetan i upravo zato bi taj prostor trebao ponovo dobiti, taj bazen koji je još uvijek na in situ postoji, on je samo zatrpan, dakle kad dođete na to dječje igralište možete vidjeti vrlo lako obod tog bazena. Na sjevernoj strani se nalazi onaj klinac, ona skulptura, ako znate. Dakle, vrlo jednostavno se to vidi i ja vjerujem da bi ga se vrlo jednostavno moglo vratiti funkciji. Iskoristit ću samo još ovu priliku da podsjetim na jedan moment koji sam napisao u jednom tekstu, a to je neposredna veza između arhitekture i krajobraznog projekta. Dakle, ja osobno ne znam, odnosno ne pada mi na pamet, bar u ovom trenutku, još neki slučaj u gradu Zagrebu gdje se krajobrazni arhitekt na taj način referira na arhitekturu. Naime, današnja zgrada, nekadašnja Trgovačka akademija, današnje Ministarstvo obrane, ima onaj ulazni portal, ako znate, sa nekoliko stupova. Dakle, on je u tom svom projektu sjevernog dijela parka naprosto preslikao taj portal na parterni dio parka gdje se danas nalazi skulptura Frana Kršenića, njegovateljica Ruža, i zapravo se sjajno referira na taj ulazni portal. Dakle, nije to neka posebno značajna arhitektura, međutim, vrlo je značajna krajobrazna arhitektura koja ima taj, evo, arhitektonski moment koji ostaje. Evo, pozivam vas sljedeći put kad se nađete u blizini, kad prolazite, obratite pažnju na taj odnos između arhitekture i krajobraznog projekta. Drugi park, moderni park koji sam vam htio spomenuti, je park koji de facto ne postoji, on je zapravo zelena površina, to je središnji park naselja Travno, naselja Sloboštine, Dugave, pardon. Radim neki intervju o Sloboštini, pa mi je u glavi ovih dana. Biće objavljen sljedeći tjedan na Viskulturi.
dakle, Čižmeškov projekt i projekt velikog broja autora koji su sudjelovali na definiranju Dugava kao značajnog iskoraka zagrebačkog urbanizma, posebno novozagrebačkog, je karakteristika tog središnjeg prostora parka koji je na neki način već dogodio se na prostoru Travnog, nešto sjevernije. Dakle, znate da je Mamutica jedan ogroman program koji je trebao udomiti ogroman broj stambenih kvadrata i stanovnika, i sad na koji način su se arhitekti odnosili, urbanisti, prema toj činjenici da naprosto morate imati, tržište je zahtijevalo veliki broj stanova. To je definiranje te središnje livade koja je u direktnom odnosu s tom velikom zgradom. Dakle, imate veliku središnju livadu i veliku središnju zgradu. Nedavno mi je moja kolegica i prijateljica Svjetlana Lugar, koja živi u Travnom, koja se vrlo vrijedno borila protiv devastacije tog parka, skrenula pažnju na jednu pomalo blesavu, ali zapravo plemenitu inicijativu, ali od osobe koja ne zna. Dakle, jedan čovjek je zatražio da se taj čitav središnji park pošumi, dakle da dobije stabla. Tu sad zadirete u krajobrazno rješenje. Dakle, naravno da smo za stabla, to je jako dobro, međutim, ta vizura je ključna u urbanizmu tog prostora. I kad dođete na krajnji istočni dio parka, središnjeg parka Travno, vi zapravo onda imate taj nevjerojatni pogled na Mamuticu. Dakle, to je ono što je vrijedno, što treba čuvati. Dakle, ne možete tu posaditi drveće. Drveće možete saditi po obodu parka kako je to inicijalno planirano, odnosno kako ona već sad rastu. Naravno, tu vizuru danas remeti crkva koja je izgrađena posred parka, umjesto da je izgrađena na nekoj od zona rezerve koje su se nalazile na obodima nasilja i zapravo ne bi trebalo biti problema. Međutim, tu je naravno ta agresija crkve koja je išla prema tom srednjovjekovnom modelu da se zapravo crkva treba nalaziti u središtu nasilja, remeteći potpuno koncept. Sad mi pada na pamet da je svojevremeno tu planirala ispred zgrade, tu se nalazi zgrada kulturnog centra, na krajnjem drugom dijelu parka je trebala biti i ljetna pozornica, dakle tu ste imali tu ideju inicijalne poveznice, dakle vizualne poveznice između zgrade kulturnog centra i buduće pozornice, što je sad opet potpuno izgubljeno s obzirom na tu centralnu izgradnju koja se dogodila, koja je potpuno neprimjerena za taj park. Dakle, da se vratim na Dugave, Dugave su po sličnom modelu definirane, pritom one imaju jedan specifični segment, a to je da je po prvi put opet u povijesti zagrebačkog, odnosno novo zagrebačkog urbanizma, u taj krajobrazni projekt uključena je voda. Dakle, čitav novo zagrebački prostor zapravo je prostor rukavaca Save, koji su više ili manje bili sačuvani, s vremenom su oni zapravo svi nestali. Znate, danas Sava ima taj svoj čuveni luk. Jedini ostatak izvornog tijeka Save, tog izvornog meandra, je zapravo onaj mrtvi kanal koji se nalazi na Savici Šanci, ako znate vjerojatno. To je dosta neiskorišteno, ali jako, jako zgodan jedan moment. Dakle, tu je Sava izvorno išla prije što je regulirana prijelaz u 19. u 20. stoljeće, a ovi rukavci, posebno s južne strane, su lagano s vremenom, dakle, nestajali. Jedan od tih zadnjih rukavaca bio je u nasilju Dugave. Bilo je i ranije planerskih pokušaja da se ta prirodna voda zapravo uključi u projekte, u planove novozagrebačkih kvartova, međutim to se nije dogodilo sve do Dugava, kada je planiran taj središnji prostor, međutim do dan danas on zapravo nije nikad priveden, odnosno krajobrazni projekt nije izveden. Prema tome, u Dugavama možemo govoriti samo o zelenoj površini, ne i o parku, što je velika šteta budući da se radi o izuzetno dobrom nasilju. Iako opet, evo, vraćam se na ono što sam malo prije rekao, da se sad bavim nešto sloboštinom, da su Dugave možda dovršenije, ali sloboštine su bitno zanimljiviji kvart, iako je nedovršen. Naime, u sloboštini ste imali situaciju, ovo je sad nevezano uz našu temu, ali možda je zanimljivo za vas, da je prvi put s južne strane Save definirana pješačka ulica. Dakle, to su ti moderni koje sam vam htio skrenuti, na koje sam skrenuti pažnju, budući da mi vrijeme jako brzo ide. Sad ću se fokusirati u kratkim crtama samo na te neke buduće zagrebačke parkove za koje mislim da su izuzetno važni i koji imaju nevjerojatni identitetski potencijal za Zagreb. Prije svega, to je nekakav budući javni park na prostoru Gredelja. Znate da je prostor Gredelja prostor koji se nalazi i koji je bio stoljećima rezerviran, okupiran od strane industrije, koja je bila strateški važna za Zagreb. Čitav niz zagrebačkih industrijskih postrojenja, firmi, dakle tvornica koje su nastale u procesu velike modernizacije nakon Drugog svjetskog rata, zapravo je proizašao iz Gredelja, dakle tih mađarskih državnih željeznica koje su se dugo opirale izmještanju iz te centralne zagrebačke lokacije, koja je onda naravno
urbanističkom smislu blokirala nekakav normalni prirodni prodor prema jugu i dan danas je ta zona vrlo nedefinirana, čak i izvan oboda, službenih oboda Gredelja. Naime, kad prođete onim pothodnikom Importane, vi se nalazite u nekakvoj entropijskoj zoni koja ide prema budućem glavnom zagrebačkom trgu, trgu Stjepana Radića, tamo kod Lesinskog, tu gdje se sad siluje s onim spomenikom i slično. Ali to je nevjerovatno značajan prostor koji se nalazi u samom središtu Zagreba, koji ima svoj parkovni moment, koji ostaje međutim potpuno nedefiniran. A ono što ja mislim da bi svakako trebalo, vodeći se kod planiranja budućeg prostora Gredelja, inzistirati na tome da na tom prostoru najmanje jedna velika, ali doista velika parcela bude rezervirana za javni park. Dakle, ne možemo taj čitav prostor prepustiti investitorima ili izgradnji na bilo koji način, već naprosto trebamo odgovoriti na suvremene potrebe grada, a one se manifestiraju već i kroz današnje upotrebe, primjerice zelene potkovi. Kad danas uzmete ove sve manifestacije koje imamo u ljetnim mjesecima, odnosno zimskim, kad je primjerice klizalište na trgu Kralja Tomislava. Dakle, tu se radi zapravo o neprimjerenim uzurpacijama, ono što je već upozorila velika Sniška Knežević, opetovano, koje uništavaju te prostore. Umjesto da se pristupi nekakvom novom parkovnom prostoru koji bi imao multifunkcionalni karakter, dakle koji bi funkcionirao kao javna parkovna površina na svakodnevnoj razini, koji bi svojim mjerama odgovarao potrebama suvremenog grada od gotovo milijun stanovnika, vi zapravo eksploatirate, neprimjereno eksploatirate te povijesne parkove koji se pritom degradiraju. Dakle, to se održava i na biljni fond, to se održava i na financije grada koje, dakle, nakon svakog onog klizališta mi smo ti koji plaćamo obnovu trave iz gradskog proračuna. Dakle, takve neke sitne stvari koje su možda marginalne, ne, međutim u planiranju se zapravo sve to može izbjeći i grad bi mogao dobiti nešto dobro, a taj novi budući prostor, taj novi budući veliki park bi se svakako mogao nalaziti na prostoru Gredelja, odnosno Gredelje neovisno o ulozi tog parka svakako bi trebao imati veliki javni park kao jedan od momenata tog budućeg suvremenog središta Zagreba. U mojoj knjizi ima čak i prijedlog gdje bi se on otprilike, dakle to sad doslovno ulazimo u planerske nekakve, ali s obzirom na postojeću izgradnju, odnosno stupanj zaštite određenih objekata, kao što su paromljeni ili centralne hale Gredelja, ja predlažem, a čitav niz autora je to već i predložio, dakle arhitekata, da se taj budući park nalazi negdje otprilike između paromljena i ove centralne hale. On bi po nekim dimenzijama odgovarao, najmanje bi bio veličine Zrinjevca, primjerice. Naravno, tu postoji velika mogućnost nadovezivanja na sve ostale. Danas, sutra, kad se možda onaj horor od autobusnog kolodvora preseli negdje drugdje, ja osobno smatram, evo to sad malo skrećemo s teme, da bi bila sjajna lokacija za novi autobusni kolodvor, lokacija rasadnika Zrinjevca na Kajzerici. Na taj način autobusi ne bi trebali de facto ulaziti više u grad, dakle, naprosto bi se s autoceste vrlo lako konektirali na kud već idu, ne? Tako da, ali evo, to je neka budućnost koja će se možda dogoditi, a možda i neće. Dakle, to je Gredelj. U blizini se također nalazi, svi vjerojatno poznate, zgradu nacionalne biblioteke. U neposrednoj blizini te najveće knjižnice u zemlji nalazi se i knjižnica Filozofskog fakulteta, koja je druga najveća knjižnica u Hrvatskoj. Prostor između te dvije knjižnice je također po GUP-u predviđen kao javni park. Međutim, kad dođete u taj prostor danas, dakle, tu je substandardna izgradnja, organičke ulice koje su preostale još od starog trnja i tako dalje. Dakle, to je prostor koji je ugrožen djelomično nekim neprimjerenim intervencijama graditeljskim. Međutim, vrlo je važno osvijestiti činjenicu da bi se tu moglo dobiti novi jedan gradski trg koji bi opet mogao preuzeti, primjerice, s obzirom na svoju relativno centralnu poziciju, ove sve funkcije koje imamo kroz ljetne mjesece, kroz te manifestacije koje eksploatiraju neprimjereno povijesne zagrebačke parkove, zelene potkove. Za taj prostor sam inače uveo i budući kad nekom prostoru ili bilo čemu želite dati identitet, zapravo dobro da mu date ime, ja ga nazivam studentski trg, s obzirom na veliki broj studenata i studentica koji gravitiraju u tom prostoru, s obzirom na čitav niz obrazovnih ustanova koje su smještene uz Lučićevu ulicu i tako dalje. Opet tu je zgodan moment urbanističke reference na zelenu potkovu, dakle, i zgradu rektorata. Dakle, sve te nove zgrade fakulteta koje nastaju 60. godina su zapravo u istoj urbanističkoj liniji u odnosu na rektorat. Dakle, samo se spuštate pravilno dole i opet, da se vrati na ono što sam već rekao, tu entropiju koja se događa na prostoru željezničke pruge,
Dakle, onaj moment kad prelazite iz Runjaninove ulice, Crnatkove, kad prelazite na Koturašku, dakle, to je, opet ulazite u nedefiniranu zonu. Dakle, to je prostor u kojem nedostaje javni park koji je povezao ovaj južni moment, taj obrazovni moment sa tim institucijama sa sjeverne strane pruge, a putem velikog potencijalnog javnog parka. Treći, možda i najveći, ili možda najznačajniji od ovih u smislu veličine, je Novozagrebačka potkova. Znate da Zagreb ima dvije potkove, dakle tu je povijesna zelena potkova koja je definirana, kao što sam na početku rekao, na prijelazu 19. u 20. stoljeće. I tu je Novozagrebačka, ja ju nazivam plavom potkovom, opet vodeći se time da stvarima treba dati ime kako bi bile prepoznatljive. Knjiška Knježević je opet u svojoj sjajnoj knjizi Zagrebačka zelena potkova ispravno taj prostor nazvala zelenom potkovom, ne Lenucijevom, budući da Lenuci bio samo jedan od autora koji je sudjelovao u tome, ključno, ali samo jedan od autora, upravo vodeći se tim Snješkinim prijedlogom koji ja uvažavam, odabrao sam ime Plava potkova, čini mi se da dobro referira se na tu vezu s povijesnom potkovom, odnosno plavom bojom koja mi se čini kao boja Zagreba, pa boja neba, i u krajnjoj liniji to je nekakav plavni savski prostor koji je kao plave boje pajde. Od plave potkove koja je u GUP ušla postepeno, baš kao i taj neki formativni moment je imala identičan zapravo kao i zelena potkova. Naime, zelena potkova je definirana tek sa izgradnjom, odnosno planiranjem južnih trgova. Tek su onda shvatili da se zapravo radi o nekakvoj cjelini, dok je trebalo proći još najmanje pola stoljeća, dakle nakon Drugog svjetskog rata, tek povijest umjetnosti uviđa zelenu potkovu kao sklop nekakvih gradograditeljsku cjelinu. Isti taj moment, dakle i formativni i nekakav kognitivno prepoznatljivi, se događa i kod plave potkove. Dakle, mi smo sad u procesu nekakvog priznanja tog planirskog pokušaja definiranja Novog Zagreba po uzoru na stari grad. Naime, oni parkovi koji su definirani, koji su do sad uređeni, to su Park Mladenaca, Park Utrina i Park Vjekoslava Majera, ostaju zapravo kao parkovi svojih pripadajućih kvartova, dok ovi veliki parkovi, onaj park sa zapadne strane Mamutica, odnosno dva najveća parka Novozagrebačke plave potkove, za njih također uvodim dva po meni značajna imena. To su zagrebački autohtoni toponimi Lakun i Bračak, koji su pri planiranju Novog Zagreba bili predviđeni za te prostore. Kao što vjerojatno znate, Novozagrebačka naselja dobila su nazive po autohtonim toponimima s tog prostora. Izuzetak je naselje Središće, koje je osmislio Gustav Krklec, s obzirom na centralnu poziciju, mislim da je sjajno ime osmislio. Danas smo opet, apropo svega toga i tog naziva, u jednoj maloj nedoumici. Nedavno sam pisao o tome, pa baš pitao kako nazvati taj prostor. Sad ga nazivaju Rock'n'Roll Kvart, s obzirom da su ulice nazvane po Karlu Metikošu i dakle, ljudima koji su se bavili glazbom. Dakle, to je onaj novi POS-ov kvart s istočne strane Mosta Mladosti. Dakle, to je poraz zagrebačkog urbanizma i stogodišnje prakse planiranja savskog prostora. Međutim, on je prostorna činjenica, dakle, to je slaba arhitektura, katastrofalan urbanizam. I oni se furaju na ime kao Zapruđe, iako ne spadaju pod Zaključ, oni su Jakuševac. Sad, ja sam uveo nekakav mali termin kao Metka, ga interno nazivamo, po ulici Karla Metikoša, budući da je to prva ulica koja je naseljena i tako. Ali, recimo, to je prostor koji nema javnih parkova, dakle, izgrađujete novi grad de facto bez ikakve infrastrukture. Jedina infrastruktura koju imate vam je, su ovi trgovački centri, poput, ne znam, kad se zovu Plodina i slično, ne, dakle, to je potpuno nedostatno. Apropo toga, kad govorimo o novim zagrebačkim kvartovima, dakle, to se događa ne samo tamo, već na čitavom nizu lokacija gdje niču takozvana parazitska naselja koja dakle, imaju veliki broj stanara, a nemaju apsolutno nikakvu infrastrukturu. Dakle, vi primjerice recimo u Podbrežje, koje je kao planiran kvart i gdje se planiraju škole i vrtići, ali koje to još uvijek nemaju,
uselite primjerice, ne znam, 5-10 tisuća ljudi, a za njih nemate školu i vrtić. Dakle, to znači da sva ta djeca idu u škole koje su okolo i zapravo opterećuju tu infrastrukturu i svima narušavaju kvalitetu nekakvu. Dakle, tu su planerski izostanci, odnosno to nije toliko planerski koliko je to pitanje politike grada koja dopušta da se to događa. Možda najradikalniji slučajevi takve katastrofalne izgradnje Zagreba se događaju danas na prostoru oko Šoljanove ulice iza onog City Center West, ako znate. Dakle, kad malo uđete u taj prostor, to je nevjerojatno. Dakle, to su buduća geta zapravo. No, da se vratimo na parkove. Dakle, opet ističem da su svi ti novi kvartovi prostori bez javnih parkova. To se podrazumijeva. Svi vjerojatno znate okrećište na Črnomercu. Da li ste kad tam bili? Uglavnom, okrećište na Črnomercu je, kao i sva okretišta, izuzetno važna jedna točka koja primjerice nema javni WC, što vam govori gdje ste nalazite i gdje ste došli, ali... Da, da. Uglavnom, ono što je tu u neposrednoj blizini je Grmoščica, za koju svi također vjerojatno znate. Grmoščica zapravo je svojevrsni maksimir zapadnog dijela grada, odnosno to bi trebala biti. Pritom imamo jedan izuzetan komunikacijski moment koji ostaje neostvaren, ali u potencijalu. A to je činjenica da je nekadašnja ciglana koja se nalazila na prostoru Črnomerca, koja sad više naravno ne radi, crpila sirovinu s prostora Grmoščice, koja je u tom smislu i devastirana djelomično. Dakle, taj dio je čak izuzet iz GUP-a kao parkovni prostor, što je šteta, ali bi ga trebalo vratiti, odnosno zaokružiti neku cjelinu. Tako da danas imate u GUP-u prostor tog budućeg parka Grmoščica, odnosno zelene zone koja jest upisana kao park. Park šuma, on je zapravo nekako kao polumjesec otprilike, a trebao biti puni krug. Ne? Ono što je tu zanimljivo je da iznad Kustošijanske ceste postoji jedan vijadukt, most, koji se koristio za transport sirovine koja je išla za potrebe ciglane, dakle iz tog prostora Grmoščice. To je objekt koji ima formalni status, dakle zaštićen je kao važan dio industrijske baštine. Međutim, nema nikakvu funkciju, ni će joj ikad imati u smislu nekakve industrijske proizvodnje ili slično. Međutim, ono što je tu nevjerojatno zgodno je da on u svojoj uskoj traci, uskom koridoru koji iznosi nekakav 2-3 metra otprilike, zapravo sjajno povezuje okretiće Črnomerec, dakle jedno mjesto gdje imate nevjerovatan broj korisnika, koji se bori broju desetinama tisuća, s parkom Grmoščica. I upravo taj vijadukt bi mogao postati pješački most. Dakle, sad zamislite situaciju u kojem vi s okretišta na Črnomercu možete u nekakvih manje od 10 minuta uspjeti se do Grmoščice putem tog uskog koridora koji se za ništa drugo ne može ni iskoristiti, dakle preuzak je za bilo kakvu cestu, na primjer, i putem pješačkog mosta naprosto dođete, u jednom trenutku se nađete u parku. Dakle, to je svojevrsni zagrebački high line, sad možda malo pretjerujemo, ali svakako ima taj potencijal. Za oni koji možda stanuju u krajnje istočnom dijelu grada, vjerojatno znate za Resnik i Resnički gaj. Resnički gaj je najveća nizinska šuma na prostoru, formalnom prostoru, administrativnom prostoru grada Zagreba. Taj prostor je predviđen na različite načine, se tretira planerski. Međutim, on bi, nažalost, njega bi trebala sjeći produžena Vukovarska ulica grada Vukovara. To je ulica koja izlazi na naselje, novo naselje, novi kvart Novi Jelkovec, dakle sa sjeverne strane, sad se ta ulica zove 144. brigade. Smatram da je potrebno već unaprijed planirati, odnosno voditi se nekim kriterijima 21. a ne 20. stoljeća, da se ta nizinska šuma zapravo sačuva i na koji način sad produžiti taj, ja recimo u svojoj knjizi sugeriram da se cesta na tom dijelu uzdigne iznad šume, na primjer, to je jedan moment. Nedavno mi je jedan prijatelj i kolega, suradnik, spomenuo Mario Spajić u jednom intervju koji smo radili i mogućnost, dakle, ne produženja te ulice u inicijalnoj trasi, već naprosto djelomično produženja koje ne bi išlo iz centra, već bi krenulo s istočne strane, dakle od Sesveta prema centru grada i onda kroz nekakve vertikale spuštalo se na postojeće glavne ulice, primjerice Slavonsku. To mi se čini vrlo realno ostvarivija varijanta koja svakako onda potom čuva taj Resnički gaj i tu važnu šumu. Dakle, ono što sam rekao da je Grmoščica maksimir zapadnog dijela grada, Resnički gaj bi zapravo trebao biti maksimir nekakvog 21. stoljeća. Dakle, tu ne treba nekakve posebne intervencije.
naprosto šumu treba prilagoditi korisnicima i to je to. Još ću spomenuti tri ili četiri samo stvari, onda ćemo krenuti maturu. Vrlo brzinski, dakle, vjerojatno znate da se sami neke kolege, da se bavimo neke druge inicijative, kao što je Spasimo potoke Merec, bavimo zaštitom zagrebačkih vodotoka koji su ostali otvoreni, koji spadaju u tu nekakvu zelenu i plavu infrastrukturu grada. Ono što smatram da je vrlo važno, primjerice, taj koridor potoka Črnomerca sačuvati kao cjelovit, koliko god to moguće. On je jedan od rijetkih zagrebačkih potoka, ima ih nešto manje od 20, koji su sačuvali otvorenu trasu gotovo u cijeloj dužini, otprilike 11 km, i povezuju Medvednicu sa Savom. Ono što je zgodno, da Medvednicu povezuju baš otprilike na Medvedgradu, to doslovno izlazi na Savu u pravocrtnoj nekoj liniji. Sad zamislite čitav niz takvih koridora koji na taj način apostrofiraju i aktiviraju zagrebačke potoke kao zelene zone, a koji su potom međusobno povezani i horizontalama, kao što je primjerice koridor napuštene trase Samoborčaka koja se danas, dakle, vrlo je važno kad planirate prostor uvažiti postojeće upotrebe tog prostora. Recimo, kod trase Samoborčaka radi se o uskom koridoru koji također ne možete koristiti za ništa drugo nego za ono što se koristi sad već desetljećima, a to je biciklistički pješački koridor koji je vrlo praktičan, koristi se na svakodnevnoj bazi, a ni na koji način nije uređen. Dakle, tu ne postoji čak ni šljunak nikak spada stavljen, što je nevjerovatna jedna. Sada ne ulazimo u te neke probleme, budući da to nije tema ovdje vam samo skrećem pažnju na tu mogućnost mreže takvih zelenih koridora koje Zagreb ima komparativno u odnosu na druge gradove, bitno više napašenije s obzirom na te geomorfne karakteristike. Dakle, imamo čitav niz tih potoka koje bez daljnjega treba aktivirati na taj način. Na isti način se može pristupiti i prostorima sjevernog Zagreba. Dakle, znate da je, nažalost, nama se dogodila ne samo od neovisnosti, već i prije, ali od neovisnosti to je radikalizirano na nekim dijelovima, favelizacija sjevernih dijelova Zagreba. Zagreb je zapravo, nedavno mi jedna kolegica upozorila da u nekakvom udžbeniku za osnovnu školu Zagreb opisuju kao nizinski grad, što je potpuno netočno. Dakle, jedna ogromni dio Zagreba, zapravo brdoviti dio grada, dakle, gotovo, neću reći polovica, ali jedna trećina sasvim sigurno otpada na brda. I ja osobno smatram da su ta brda zapravo i najzanimljiviji dio našeg grada. I da tu postoji čitav niz mogućnosti povezivanja kroz male kvartovske parkove, odnosno koridore zelene koridore koji su se najčešće sačuvali u dolinama između, recimo, primjerice, jedan takav prostor koji koriste danas ljudi za šetnju je između Bukovačke ceste i ulice Bukovac. Uz potok Urošćak naprosto imate malu šetnicu, dakle, onaj utabani puteljak gdje ljudi koriste da šeću. Ne? Dakle, takva mjesta bi trebalo zapravo prije svega sačuvati, a onda aktivirati kroz nekakvu elementarnu komunalnu opremu kao što su klupe. Dakle, vi ne trebate ništa više tu. Zapravo samo ključ je čuvati taj prostor kao zeleni, a ne dopustiti neku daljnju izgradnju, budući da to narušava kontekst sve više i više. Apropo novih parkova, još samo da spomenem, budući da smo se time bavili, da se dotaknemo ovog novog GUP-a. Tu je prostor Kajzerice. Kajzerica je najstariji novozagrebački kvart, vjerojatno ste svi bili. To je isto prostor koji je prošao dosta od neovisnosti, dakle, od kad se odustalo od te regulacije. On je takav kakav je, izgrađen je. Lokacijski je sjajan zapravo u to zagrebačko tromostolje, međutim, jako je manjka u smislu infrastrukture i jedina moguća površina gdje bi se mogao dogoditi park na tom prostoru je livada u Bencekovićevoj ulici, koja je u GUP-u bila rezervirana za društvenu namjenu. To znači da se tu planirala nešto poput škole, konkretno tu je trebala ići škola. Međutim, škola je stjecajem okolnosti izgrađena u Dolinaranoj ulici, nešto južnije, i dakle, to je otvorilo taj prostor za nekakvu buduću namjenu, a lokalna inicijativa i čitav niz stručnjaka smatra da bi upravo tu trebao biti park za Kajzericu, koje Kajzerica nema. Dakle, to je jedina moguća, doslovno ne postoji niti jedna druga lokacija gdje bi se mogao park umetnuti za Kajzericu. Kajzerica ima preko 5000 stanovnika, nema niti jedan javni park. To je takav tip planiranja grada, to je nevjerovatno da se to dogodilo Zagrebu koji je gradio jedne dugave ili sloboštine. To je to.
što je dakle doslovno nevjerojatno, ali to nam se dogodilo s 90. godina kad je institucionalno odustano, kad su institucije odustale od zapravo od stečenih znanja i standarda koje smo imali iz razloga na koji su to naravno bitno utjecali, uglavnom su kriminalne prirode. I evo samo zadnja stvar prije šetnje, s obzirom na, da, htio sam reći za Kajzericu još samo da je u ovim izmjenama GUP-a inicijativa koju smo pokrenuli sa čitavom nizu partnera uz podršku strukovnih organizacija i bezbroj građana je zapravo usvojena i taj prostor je prenamijenjen iz društvene namjene u javni park, dakle grad priznaje potrebu parka za taj prostor, međutim naravno tu ostaje tehničko pitanje otkupa tih parcela koje su samo djelomično u republičkom i gradskom vlasništvu i sad bi grad zapravo trebao djelovati proaktivno i kupiti preostale parcele i naprosto definirati park. To je ono što na čitavom nizu slučajeva izostaje, a sad da malo i aktualiziram s obzirom na neka recentna događanja koja prolaze potpuno mimo nekakve medijske pažnje ili neadekvatno su popraćene u medijima. To je recentni slučaj u Vinodolskoj ulici u Dubravi. To je prostor Donje Dubrave, gradska četvrt Donja Dubrava, koji je radikalno deficitaran s javnim površinama. Dakle, to je prostor koji je urbaniziran u prvom redu za vrijeme okupacije u Drugom svjetskom ratu, kad fašistički režim gradi tu pokazno naselje Ante Pavelića, ne? Međutim, kasnije, uslijed velike modernizacije, dakle velikog priljeva novih stanovnika u grad, oni grade individualnu stambenu gradnju na tom prostoru i on ostaje takav organički, dakle nedefiniran, deficitaran s tim parkovima. I ono što se dogodilo je dakle, da su vrlo mali otoci tog zelenila privedeni, to je nekakoj javnoj svrsi, to je prije svega taj malo pretencijozno nazvan Perivoj Ivane Brlić-Mažuranić i bezimeni park u Vinodolskoj ulici koji je grad nedavno prodao. Dakle, radi se o parceli koja se sastoji od tri nekakva osnovna dijela. Na najsjevernijem dijelu se nalazi taj krajobrazni, dakle, de facto park. Onda imate taj središnji dio gdje se nalazi baraka za mjesnu samoupravu. I u južnom dijelu se nalaze igrališta, dakle, jedno dječje igralište i dva terena, nogometno i košarkaško igralište. Situacija je takva da je uslijed denacionalizacije grad propustio priliku da otkupi taj sjeverni dio i to je vraćeno tim nasljednicima. Oni su otkupili, oni su trasirali taj prostor na tri dijela, oni su otkupili samo tu baraku mjesne samouprave, dakle prostor koji je nedostatan za bilo šta. I sada prije nekoliko tjedana su prodali i ta igrališta. Dakle, to je nešto što je bez presedana i što prolazi. Dakle, ne znam šta bi uopće rekao o tome, dakle to je toliko katastrofalno i toliko loše za standard tih ljudi, toliko loše za Zagreb, da nema naprosto riječi. To bi se bez danje trebalo spriječiti i neko bi tu trebao snositi nekakvu odgovornost, međutim to naravno izostaje. Ali evo. I evo zadnja točka, samo sam vam htio još osvijestiti prije što krenemo na turu, znam da sam već malo i dosadan. Je savski prostor kojeg smo se dotaknuli kroz ova neka nova naselja koja sam spomenuo. Međutim, znate da je recentno taj moment zagrebačkog Manhattana i te neke gluposti su u igri. Ono što izostaje iz čitavog niza razloga, ali jedan od razloga je između ostaloga i nepostojanje nekakvih strukovnih časopisa i adekvatno konačno financiranja kulture koje bi onda poticalo takve reakcije, je izostanak nekakvih informativnih tekstova koji bi govorili o tome što je taj prostor bio kroz nekakve planerske vizije. Hipodrom svakako, da. Dakle, postoje početkom 21. stoljeća proveden je najveći natječaj za savski prostor na kojem su, nažalost, evo, ili tako je bilo, odabrana su tri prvo nagrađena rješenja. Znate, kada odaberete tri prvo nagrađena, onda niko nije dobio ili su svi dobili, dakle nema realizacije. Od ta tri rješenja radi se zapravo o dvije koncepcije. Jedna koncepcija je ona koja je na tragu velike urbanizacije tog prostora u središnjem, samo u središnjem dijelu, dakle na dužini nekog 1 km primjerice. Dakle, sama izgradnja bi došla skroz do sjevernih obala, definirao bi se čak i nekadašnji otok koji tu postaje, koji bi bio visoko urbaniziran.
dakle velika izgradnja na tom prostoru, između ostaloga i na hipodromu. Dakle, moram istaknuti da je to potpuno legitimna koncepcija koja je dabrana između ostaloga i na tom zadnjem natječaju i to je vrlo kvalitetan tim, delale i tako dalje. Druga koncepcija, dakle ono što je u Zagrebu problem je da mi nemamo konsenzus oko toga koja koncepcija je koncepcija koju mi preferiramo. Reću nešto o tome što ja kasnije preferiram, ali hoću vam samo istaknuti da se radi o koncepcijama koje su legitimne. Druga osnovna koncepcija je ta koja savski prostor zapravo doživljava kao veliki parkovni prostor, jednu ogromnu prazninu koja je namijenjena rekreaciji i sličnim sadržajima, koja ima djelomično nekakvu izgradnju i slično, međutim dominantno je zapravo parkovna. To je nekakva možda neki možda smjer koji bi bio bliže nekakvim suvremenim potrebama Zagreba, čak i mogućnosti, odnosno bliže nekakvim klimatološkim momentima koje ovdje do sad nisam posebno spominjao, ali ovdje želim posebno naglasiti s obzirom da neka recentna istraživanja baš ovdje u Zagrebu na PMF-u pokazuju logično da su upravo vodotoci i zeleni i te plave površine, dakle Sava, potoci, Zagrebačka jezera, od kojih mnoga imaju otoke, mjesta koja značajno reduciraju te temperaturne valove koji se događaju, dakle vrlo su nam važna klimatološki između ostalog, a to se naravno održava na kvalitetu života i sve ostalo. Dakle, samo za savski prostor bih vas htio da informirati, evo, dakle, naprosto postoje te dvije legitimne koncepcije. Naravno, kad govorimo o ovome projektu koji gura gradonačelnik Milan Bandić, da ovdje se radi o trećoj toj koncepciji koja je kriminalna koncepcija. Dakle, imate ove dvije legitimne planerske i imate kriminalne. Tako da to nemojte molim vas miješati, ali mislim da se o svake od ove dvije koncepcije može razgovarati i da one predstavljaju dobar smjer. Za koji će se smjer odlučiti, naravno, treba doći do nekakvog društvenog dogovora, nekakvog konsenzusa strukovne i šire javnosti koja bi odlučila koji je zapravo smjer u kojem zagrebački priobalni, zagrebačke obale Save mogu biti razvijene. Evo, ima još bezbroj tema koje se tiču parkova, mislim da sam vam dao sad nekakav mali pregled, oprostite ako sam bio predug i predosadan. Sada ćemo se evo, malo pošetati, kiša više ne pada pa smo toliko dobri. Prošetat ćemo se vrlo blizu do Jurkovićeve ulice, iza Petrove crkve, oni koji ne znaju, i pogledat ćemo jedan budući zagrebački park, potencijalno jedan od najljepših gradskih parkova.